Nakon odmeravanja snaga između Bora i Knjaževca, gde je Bor pobedio, organizovano je i takmičenje između Zaječara i Pirota. Prema rečima Milana Stankovića, pomoćnika gradonačelnika Zaječara zaduženog za omladinu i sport, ovo je već drugi duel između ova dva grada. On je podsjetio da je Zaječaru tada pobeda iskliznula, ali je izrazio očekivanje da će ovoga puta sreća biti naklonjenija Zaječarcima. Ne tako davno, mi smo ovu manifestaciju organizovali na Kraljevici u sportskoj hali, jer nam tad vreme nije dozvolilo da budemo ovde na trgu, gde ja mislim da ćemo privući još više ljudi. Te, kada smo organizovali u sportskoj hali, takođe nam je protivnik bio grad Pirot i pobeda nam je izmakla za malo. Ja se nadam da ćemo mi ove godine biti pobednici i da ćemo na kraju imati više onih mladih koji će učestvovati u vežbanju. Grad Zaječar je grad sporta i ja to sa zadovoljstvom stalno ističem i ova manifestacija jeste cilj da sve one koji danas budu ovde i koji budu vežbali, a koji se već nisu odlučili kojim će se sportom baviti, da to možda danas učine. U našem gradu imamo sve bolje uslove kada je u pitanju sport i kada je u pitanju vežbanje. Naša infrastruktura je sve bolja i svedoci ste da smo u ovoj godini imali niz sportskih manifestacija i tu nije kraj i posle ove manifestacije imamo još nekoliko i nadam se da ćemo uvek biti u ovolikom broju. Cilj ovog događaja je ohrabrivanje ljudi da učestvuju u sportskim aktivnostima. Građani se izazivaju da učestvuju u bilo kakvoj fizičkoj aktivnosti minimum 15 minuta i da probaju različite vrste sportova koje promovišu lokalni sportski klubovi. Rukometni klub Zaječar 1949 je trofejni klub sa bogatom rukometnom istorijom i tradicijom. U godini kada obeležavamo 70 godina igranja rukometa u Zaječaru, klub se ponovo vraća na stare staze uspeha. I pored domaćeg takmičenja, ženska ekipa izborila učešće u evropskom takmičenju, Challenge Cupu. Ponovnim formiranjem regionalne lige takmičimo ćemo se i ove godine sa najboljim ekipama iz regiona bivše Jugoslavije. Cilj je da u godinama koje su pred nama klub ponovi svoje najsjajnije trenutke koji se ogledaju u četvorostrukom osvajanju duple krune, šampioni Srbije i osvajač Kupa Srbije. Pored jako uspešne ženske ekipe, jedinstveni smo i po tome što smo jedini klub u državi koji se takmiči u muškoj konkurenciji. Naša muška ekipa sa puno uspeha igra u prvoj ligi Istok. U svojim redovima imamo i reprezentativke Srbije i to u pionirskoj i seniorskoj konkurenciji. Ove godine akcenat kluba je na omasovljenju škole rukometa. Pobednik u ovom sportskom izazovu je grad Zaječar sa 6.624 učesnika ili 11,11% u odnosu na broj stanovnika po posljednjem popisu, dok je Pirot u ovom nadmetanju imao 5.964 učesnika, odnosno 10,29%.